Zagrevanje je prošlo. 18. pobjeda u nizu i liderska pozicija na tabeli pred play-off neće uspavati Zrenjanince, koji su željni da se trofej namenjen šampionu vrati u grad na Begeju. Rival u polufinalu play-offa ekipa Bačke Palanke, sa kojom četa trenera Klajića, ima ove sezone skor od 2-0 u pobjedama. No prvenstvo i play-off su dva različita takmičenja. Svako ima svoju šansu. Iako je dočeka, eto ga u finalu. Ponedeljak 8. maj, nova hala sportova, prvi meč polufinalne play-off serije od 19 časova. Banat, Bačka Palanka.